centar za izdavanje viza u Podgorici često nije na nivou zadatka, tako da crnogorski privrednici, uprkos sporazumu o viznim olakšicama, imaju brojne probleme prilikom odlaska u inostranstvo. O tome se danas razgovaralo u Privrednoj komori Crne Gore. Iz Podgorice izveštava Nebojša Redić. Nakon što je Crna Gora u oktobru 2007. godine sa Evropskom unijom potpisala sporazum o viznim olakšicama, mnogi su vjerovali kako je ulazak nove države na bijelu Schengen listu samo pitanje dana. Podsticaj takvim nadanjima dao je u februaru lani i potpredsjednik Evropske komisije Franco Frattini, koji je u Podgorici, dobivši novi crnogorski biometrijski pasoš, pompezno obećao brzo uspostavljanje bezviznog režima sa Crnom Gorom. I u oči aprilskih predsjedničkih izbora prošle godine, predsjednički kandidat Filip Vujanović obećao je da će do kraja godine građani Crne Gore putovati bez viza. U međuvremenu Frattini je dobio novo radno mjesto u svojoj matičnoj državi, a dobijanje viza za građane je i dalje ostala prava noćna mora. Mnogi čak kažu komplikovanije nego prije potpisanog sporazuma o viznim olakšicama. Današnji sastanak o primjeni sporazuma u Privrednoj komori imao je svoj uvod već na ulaznim vratima, kada je najavljen gost, ministar savjetnik u ambasadi Slovenije, u kojoj se nalazi aplikacioni centar za izdavanje viza, ugledavši novinare, odbio da učestvuje na skupu, jer za razgovor pred kamerama nije dobio saglasnost svog ministarstva. Predstavnik crnogorskog ministarstva inostranih poslova Željko Stamatović rekao je da analiza ministarstva govori da je u nekim fazama primjena sporazuma bila i povoljna i otežavajuća. On kaže da je ministarstvo uglavnom zadovoljno radom aplikacijonog centra koji okuplja 10 zemalja zapadne Evrope. Međutim, sigurno da u nekom tumačenju dolazi do nekog mimoilaženja, odnosno do nekih nesporazuma kako u primjeni sporazuma od strane ambasade i Slovenija i nekih drugih zemalja, tako možda i u postupku apliciranja od naših privrednika i konkretno sada kada govorimo o privrednicima. Tako da u posljednje vrijeme možemo reći da ima dosta nezadovoljstva i prigovora na primjenu sporazuma, na postupanje određenih predstavnika ambasada, a posebno aplikacijnog centra slovenačke ambasade u Podgorici. Ivan Saveljić, potpredsjednik Privredne komore Crne Gore, rekao je da je za poslovna putovanja crnogorskih privrednika iskustvo sa Privrednom komorom Slovenije pozitivno, ali i da se nada dodatnim olakšicama za privrednike. Mislim da dogod traje primjena sporazuma, ona će se primjenjivati sa svim odrednicama koje su date, ali u tom okviru koje su date tim sporazumom ima prostora sa svake strane da se stvari dalje dorađuju i da se nalaze najbolja moguća rješenja kako bi to što bolje teklo. Saveljić se nada da će dogovor sa današnjeg sastanka sa predstavnicima slovenačke ambasade olakšati proces dobijanja viza, a da će na višem nivou uskoro biti dogovoren dolazak Crne Gore na bijelu Schengen listu. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Redžić.